Pre nešto manje od mesec dana srpska delegacija na čelu sa predsjednikom Skupštine grada Jagodine Draganom Markovićem Palmom posjetila je najvećeg distributera kablova u Austriji ETN u Beču, koji snabdeva između ostalih i austrijsku elektroprivredu i železnice Austrije. Sa distribucijom, ugradnjom i montažom pokrivaju preko 50% tržišta Austrije. Tada je Fritz Bauer, vlasnik i direktor ETN-a, prihvatio Markovićev poziv da posjeti Jagodinu sa ciljem da fabrika kablova iz Jagodine plasira svoje proizvode u Austriju. Danas je dogovor i realizovan. Pre mjesec dana vodili smo studente u Beč. Sa nama u delegaciji bio je direktor fabrike kablova, direktor Jagodinske pivare i posetili smo firmu današnjeg našeg gosta koja se bavi distribucijom kablova u Austriji. Oni su danas došli u fabriku kablova da pogledaju proizvodnju fabrike kablova. Obišli su fabriku kablova i doći će kroz nekoliko mjeseci ponovo, pošto treba da ispituje kvalitet tih kablova, a pošto smo sigurni da će kvalitet biti pozitivan, jer fabrika kablova izvozi u preko 20 država svoje proizvode, da će doći do nekog posla i da će naši gosti ponovo da dođu u Jagodinu, fabriku kablova i da potpišu ugovor. Ono što je važno je da sva ta putovanja koje smo imali do sada uvijek su dala neki rezultat. Vodili smo 400 studenata u Beč. Siguran sam da ti naši studenti vidjeli su nešto što nikada u svom životu nisu vidjeli, ali ova druga stvar koja se zove život, ekonomija i privreda također nije bila zapostavljena, gdje danas dolazak naših gostiju iz Beča pokazuje da ćemo sigurno napraviti neki ugovor. Mi ćemo nastaviti sa dinamikom odlaska u države Europe i konkretno evo sada od 22. do 25. aprila u Sankt Petersburg vodimo 130 ljudi iz Srbije, 10 gradonačelnika iz Srbije, ostali su privrednici. Domaćin u Sankt Petersburgu nam je investitor koji će praviti fabriku u Jagodini za proizvodnju kartona i kartonske ambalaže. Vodimo sve privrednike iz Jagodine koji imaju više od 10 radnika i nekoliko direktora i vlasnika preduzeća iz Srbije, kao što je direktor Prve petoletke iz Trstenika. Tako da se zahvalim našem gostu što je danas došao u Jagodinu i da mu poželim srećan boravak u Jagodini i da što pre potpišemo neki ugovor kako bi fabrika kablova izašla u Evropu i da svoje proizvode izvozi u Evropu, imajući u vidu da status restrukturiranja preduzeća i fabrika u Srbiji prestaje sljedeće godine 2014. a da do tada fabrika kablova stane na zdrave ekonomske noge i da može da živi od svojih proizvoda. Vlasnik i direktor austrijskog ETN-a Fritz Bauer naglasio je da je s rukovodstvom Jagodinske fabrike kablova precizno dogovorena agenda saradnje. Wir sind heute sehr herzlich aufgenommen worden und haben zwei Kabelfabriken besichtigt. Danas smo jako lepo primljeni ovdje u Jagodini i obišli smo dve od četiri fabrike u okviru kompleksa Jagodinske fabrike kablova. Und haben anschließend in einem professionell geführten Arbeitsgespräch. I na kraju smo u jednom krajnje profesionalnom poslovnom razgovoru die weitere Vorgangsweise einer zukünftigen Zusammenarbeit festgelegt. Dogovorili korake sljedećeg zajedničkog rada. Wir haben eine Reihe von Hausaufgaben definiert. Mi smo praktično definisali jednu gomilu domaćih zadataka za svakog od nas pojedinačno. Die wir mit hohem tempo angehen wollen. Koje ćemo mi morati u jednom vrlo brzom tempu da završavamo. Damit wir eine wirtschaftlich erfolgreiche gemeinsame Zukunft haben. Tako da što je moguće pre dođemo do jedne zadovoljavajuće i uspješne buduće saradnje. Und ich bin sicher, dass ich noch öfter nach Jagodina kommen werde. I gospodin Bauer je sasvim siguran da će on još vrlo često da dolazi u Jagodinu. U ovom poslu asistirala je i Privredna komora Srbije sa sedištem u Beču. Da vas pozdravim, da izrazim moje veliko zadovoljstvo da se nalazim u Jagodini, da je Privredna komora Srbije, znači njeno predstavništvo u Austriji, ovom prilikom za fabriku kablova
dovelo jednog vrlo ozbiljnog poslovnog partnera, jednog poslovnog partnera koji sam zauzima preko 50% austrijskog tržišta u ugradnji i montaži kablova, znači jednog kupca par excellence. U Austriji ne postoji bolji i ja se iskreno nadam da će ova saradnja koja je započeta, kao što reče gospodin Marković, pre mesec dana u Beču, koja se danas nastavlja, i velikim ubrzanjem da do kraja godine da konkretne rezultate. Generalni direktor Jagodinske fabrike kablova Ratko Vučurović izjavio je da očekuje dobar posao sa Austrijancima. Predstavnici firme ETN danas su obišli fabriku kablova, upoznali se sa njenim proizvodnim mogućnostima i na osnovu toga definisali smo asortiman koji možda bude predmet naše buduće saradnje. Mi smo vrlo zadovoljni tim asortimanom jer je on predstavlja, je vrlo atraktivan za nas, predstavlja vrlo ovako profitabilan program i nadam se da ćemo od njega, od njegove realizacije imati dosta koristi u budućnosti. Tačno smo definisali sled koraka na toj realizaciji, a to je da mi pošaljemo narednih nedelja uzorke koje će njihova laboratorija ispitati, zatim oni dolaze na završan uvid u naše mogućnosti i kapacitete i posle toga počinje i konkretna saradnja, odnosno isporuka naših kablova. Ja te od ove saradnje mnogo očekujem. Zanimljivo je da fabrika kablova iz Jagodine do sada nikada nije bila prisutna na tržištu Austrije, a jeste u svim državama u njenom okruženju, i ovo je prava prilika da se jagodinski kabel počne koristiti i u ovoj zemlji.